Žene su borci za ekologiju, kažu u Udruženju za zaštitu životne sredine GEA iz Pirota. One su dale doprinos razvoju nevladinog i civilnog sektora. U Pirotu su brojne žene uključene u aktivnosti i realizaciju programa i projekata koji se tiču zaštite životne sredine i njenog očuvanja, kaže predsjednik Udruženja GEA Aleksandar Vidanović. Jednu koju ću rado pomenuti, to je naša Milena Dimitrijević koja je pomogla nama da oformimo i Zeleni savet. Koleginica Irena iz Udruženja Zvono koja je radila projekat kroz koji je veoma stavila akcenat na žene koje daju doprinos u očuvanju životne sredine i mnoge druge saradnice koje su jednostavno nesebično prepoznale da ne mogu samo i muškarci da se izbore. Žene imaju bolje ideje, ali smo ravnopravni u sprovođenju aktivnosti za dobrobit lokalne zajednice, dodaje Vidanović. Kao i mi, ravnopravno u pisanju predloga projekta, u lobiranju, u traženju donatora, a i samim uličnim akcijama, realizacijom kampova, realizacijama aktivnosti koje mogu da usmere mlade da reše nešto, jer mi stalno pričamo mladi, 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 a izgleda da sve teže dopiremo do njih. Tako da i tu veliki podsticaj i pedagogica i samih aktivistkinja i članica različitih udruženja da kroz svoje radionice, da kroz svoje promotivne i edukativne materijale skrenu pažnju. Moje koleginice su prošle godine, kao što ste i sami izveštavali, onaj naš projekat Eko Doktor, da pokazale da ekolozi mogu i da doprinesu u unapređenju situacije na selu. U narednom periodu GEA će biti u programu Ekosistem 3. Istovremeno se ulazi u program rodne ravnopravnosti, a zainteresovani mogu da se uključe i u realizaciju aktivnosti kao i da usavrše svoja znanja.